Apelaciono veće suda BiH usvojilo je žalbu SNSD-a i ukinulo poslednju odluku Centralne izborne komisije BiH, kojim je sporni listić za glasanje za delegata srpskog naroda u Domu naroda parlamenta BiH proglašen važećim, potvrđeno je Srni. Iz CIK-a su naveli da su im žalbe vraćene na ponovno odlučivanje. To znači da još nije poznato da li će peti delegat biti iz redova SNSD-a ili PDP-a, a neupitno je da će SNSD imati tri, a SDS jednog delegata.